Klizište koje je već duže vrijeme zabrinjavalo stanovnike Brčanske mjesne zajednice Broduša uz regionalni put Brčko-Tuzla konačno je sanirano. Za to je osiguran novac iz budžetske kase distrikta, a realizaciju omogućio Odjel za javnu sigurnost. Strah od poplava koje su kasnije uzrokovale i pojavu klizišta duže je vrijeme mučio stanovnike naselja Broduša, pogotovo vlasnike poslovnih objekata uz samu obalu rijeke Brke. Ovdje je bilo klizište, pogledajte tamo, znači ovo je terasa, dole je sve beton, išlo je dole prema vodi. Naravno se brinuli, jeste. Pokušali smo mi nešto da uradimo, da posadimo neke bagreme i nešto slično, da žilete, da to... Ali nije moglo, međutim, eto, došli su ljudi, ovo su radili, mi smo zadovoljni. Osim ovog, klizište i poplave ugrožavale su još 15 poslovnih objekata i 10 naseljenih kuća, te podzemne elektro- i telefonske vodove, ističu u mjesnoj zajednici Broduša i dodaju da to nije sve. A i sama pojava podzemnih voda je ugrožavala regionalni put Brčko-Tuzla. To je bilo naročito izraženo prilikom velikih poplava 2010. 2011. godine. Klizište na obali rijeke Brke sanirano je na najkritičnijem dijelu u dužini od 110 metara, ističu nadležni. Projekat je rađen u 2 faze, a koštao je 153.000 maraka, izdvojene iz budžetske kase distrikta. Cilj nam je još jedna stvar, evo zbog, a evo to se sad tek pokazuje kao problem, ali mislim da ćemo za to naći novčana sredstva. Sada kada je projekat završen, a na sugestiju predsjednika mjesne zajednice, očigledno je da ako pogledate tamo, uz ograda nam nedostaje. Odjel za javnu sigurnost trenutno radi na sanaciji klizišta na Ugorima, a isprojektovano je oko 130.000 maraka za sanaciju još nekoliko klizišta u južnom dijelu distrikta.